A kao avion. B kao beba. V kao vuk. G kao gitara. D kao drvo. E kao ekser. Ž kao žaba. Z kao zvijezda. I kao igračke. J kao jabuka. K kao kuća. L kao lopta. Lj kao ljubičica. M kao mačka. N kao nos. Nj kao njiva. O kao oblak. P kao pas. R kao riba. S kao sunce. T kao torta. Ć kao ćup. U kao ulica. F kao flašica. H kao harmonika. C kao cvijet. Č kao čamac. Dž kao džem. Š kao šešir.